أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: danas ću da počnem da govorim o životu Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Ebu Bekrovo ime je bilo Abdullah, a otac mu se zvao Usman bin Amir. On je bio poznat kao Ebu Bekr, Atik i Sidik. Rođen je u 573. i to je 2,5 godine poslije godine slona. Kao što sam spomenuo, zvao se Abdullah, iz Kurejšijskog je plemena i pripadao je plemenu Benu Taj bin Mura. Prije islama njegovo ime je bilo Abdul Kaba i poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem je promijenio njegovo ime u Abdullah. Usman bin Amir je bio njegov otac, a titula njegova je bila Ebu Kuhafa. Salma binti Sahar binti Amir je bila njegova majka i nije poznata kao Umul Hajr. Prema drugom hadisu, Leila binti Sahar je bilo ime njegove majke. Ako se vratimo 7 generacija njegovog potomstva, dođemo do Mura, i to jeste njegovo također potomstvo prije njega je pripada istoj porodici poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ako se vratimo 6 generacija unazad, potomstvo njegove majke s oba dvije strane također je povezano s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Umul Hajr, koja je bila žena Ebu Kuhafa, koja je bila udata za Ebu Bekra, ona je bila njegova amidžična. Roditelji Hazreti Ebu Bekra su bili živi kad je on umro i također su dobili nasljedstvo od svog sina poslije njegove smrti. Poslije njegove smrti prvo mu je majka preminula i onda otac u 14. poslije hidžre. Imao je 96 godina njegov otac. Oba dva roditelja Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu su prihvatili islam. Njegov otac nije bio primio islam kada su muslimani osvojili Meku, i u to vrijeme on je već bio oslijepio. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao u Kabu, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je doveo svog oca kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad ih je ugledao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ebu Bekre, trebao si ostaviti ovog starca kod kuće, ja bi otišao kod njega. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, više je prikladnije da on dođe tebi nego da ti ideš njemu. Onda je Hazreti Ebu Bekr stavio svog oca ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem da sjedne. Poslanik je stavio svoju ruku na njegova prsa i rekao:
prihvati islam i ući ćeš u mir. I tad je Ebu Kuhafa prihvatio islam. Hazreti Džabir bin Abdillah prenosi da je Ebu Kuhafa došao na dan pobjede Mekke i njegova kosa i brada su bili potpuno bijeli. I kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da treba da je ofarba svoju kosu. Kako god rekao mu je da ne stavlja crnu boju. Ovo ne znači da ne treba farbati se u crno. To je vjerovatno zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem mislio da u njegovim godinama totalno crna kosa neće lijepo izgledati na njemu. U svakom slučaju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da on treba da promijeni boju svoje kose i brade. A Hazreti Ebu Bekrova majka je bila među prvim muslimanima. U Sirat el-Halabija se spominje da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao u Dar el-Arkam da bi tu klanjali u tajnosti, 38 muslimana je tad bilo prisutno. U to vrijeme Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da odu u svetu džamiju. Kako god poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: o Ebu Bekre, nas je vrlo malo. Kako god Ebu Bekr je insistirao i onda do tada dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije otišao s njima do Kabe. Hazreti Ebu Bekr se obratio ljudima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također bio prisutan tu. On je pozvao Allahu i njegovom poslaniku. Na ovaj način Hazreti Ebu Bekr je bio druga osoba koja je posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem koja je pozivala u islam. Tada su nevjernici napali, izudarili su ih mnogo. Hazreti Ebu Bekr je bio izudaran mnogo. Utba bin Rabija je udarao Ebu Bekra radijallahu anhu svojim cipelama koje su bile vrlo tvrde i udarao ga je po licu. Njegovo lice je toliko oteklo da nije se moglo raspoznati, njegov nos se nije mogao raspoznati od lica. Onda su ljudi iz Benu Tejma došli i odmakli su od Ebu Bekra, spasili su ga, pokrili su ga nekim platnom i odnijeli ga kući. Oni su mislili da će Hazreti Ebu Bekr da premine zbog tolikog udaranja. I onda su ljudi iz Ebu Tumin plemena došli kod Kabe i rekli: tako nam Boga, ako Ebu Bekr premine, mi ćemo da ubijemo Utbu. I onda su se vratili kod Ebu Bekra, ali nisu mogli razgovarati s njim zato što je on bio onesviješten. I oni su pokušavali sve do noći i navečer kada je počeo da govori, njegove prve riječi koje je uputio njima su bile: kako je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovi ljudi nisu ništa odgovarali, ali on ponavljao jedno te isto pitanje. Onda je njegova majka odgovorila: tako mi Boga, nemamo nikakve vijesti o tvom drugu. Rekao je svojoj majci: idi kod Umu Džemil bin Hatab, kod sestre Hazreti Omara radijallahu anhu. Umu Džemil je tad već bila prihvatila islam, ali je to čuvala u tajnosti. Hazreti Ebu Bekr je rekao: odi kod nje i pita je u vezi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegova majka je otišla kod Umu Džemil i rekla je da Hazreti Ebu Bekr pita u vezi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Umu Džemil je rekla: ja ne znam ni Muhameda ni Ebu Bekra. Umu Džemil je pitala Ebu Bekrovu majku: da li želiš da ja idem sa tobom? Ona je rekla da.
onda je krenula sa njom i kad su došli kod Ebu Bekra u kuću i vidjela njegovo stanje, ona je uzviknula ko je god ovo tebi uradio je kao zla, luda osoba i nadam se da će je Allah kazniti. Onda je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pitao vez poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Džemil je rekla, pa tvoja majka sluša ovaj razgovor. On je rekao, moja majka neće odati tvoju tajnu. Onda je Džemil rekla, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobro. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je upitao gdje je sad poslanik. Džemil je rekla u Dari Arkamu. A sada razmislite kolika je ljubav Ebu Bekrova bila prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao, tako mi Boga neću jesti niti piti dok ne vidim i ne odem do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ebu Bekrova majka kaže kad čekali su dok su ljudi u Meki zaspali i onda su odveli Hazreti Ebu Bekra do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je hodao, ali mu je bila potrebna pomoć. Kad je Ebu Bekr radijallahu anhu došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bio je preplavljen emocijama i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je čučnuo da ga poljubi. Onda je Ebu Bekr rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, u Allahov poslaniče, ja sam dobro, nisam u bolovima osim tih rana koje su mi ljudi zadali po mom licu i moja majka se brine dobro za mene. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Ebu Bekr, vjerovatno kroz tebe Allah će zaštititi od vatre. Onda je Ebu Bekr rekao poslaniku, vjerovatno kroz tvoj blagoslov Allah će zaštititi od vatre. Drugim riječima da će ona, ako Bog da, postati vjernica. Onda se poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio za njegovu majku i pozvao je u islam i ona je tad prihvatila islam. I tako vrlo rano je njegova majka prihvatila islam. Što se tiče njegovog rođenja, ima autentična knjiga u vezi života ashaba. U toj knjizi zapisano je da je Ebu Bekr rođen 2,5 godine poslije godine slona. U Tahrih Tabari i Tabakatul Kubra se zabilježeno 3 godine poslije godine slona. Što se tiče titule ili tog nadimka ili poznatog imena Ebu Bekra, 2 su najpoznatija. Jedan je Atik, a drugi Sidik. Zapisano je da je Hazreti Ajša radijallahu anha rekla da je Hazreti Ebu Bekr jednom otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslanik je rekao ente atikullah minan nar, što znači ti si sačuvan od vatre. I od tad Hazreti Ebu Bekr je dobio taj nadimak Atik. Neki historičari govore da to nije bio njegov titula ili nadimak, da je to u stvari bio dio njegovog imena. A kako god to nije tačno, Allama Jalaluddin u Tariqul Khulafa piše da Hazreti Ebu Bekrovo ime je bilo Abdullah i ovo se najviše prihvata. Neki historičari kažu da je bilo ime Atik, ali mnogi i više njih se slažu da je to samo bio nadimak koji je dobio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U Sirat ibn Hišam razlog zašto je nazvan Atik da je bilo zbog ljepote njegovog izgleda i načina ponašanja. U Sirat ibn Hišam razlozi zašto je nazvan Atik su zabilježeni sljedeći. Atik znači Al-Hasanu, neko ko ima odlične kvalitete, znači nema nikakvih nedostataka. Također zapisano je da je zvat Atik, zato ostala djeca njegove majke su umirala i rekla je ako ikada dijete rodi, nazvaće ga Abdul Kaba i da će to dijete da služi Kabi. Kada je preživio,
bio je nazvan Atik, drugim riječima neko ko je sačuvan od smrti. Drugi su rekli da je nazvan Atik zato u njegovom potomstvu uopšte nije bilo nikakvih kao loših ljudi, nešto što bi moglo da ocrni njegov karakter. Onda je još jedno značenje Atik je kao star. Onda zato što je on uvijek radio i ispunjavao dobra djela, to je isto jedan razlog zašto je nazvan Atik. Također neki kažu da je nazvan Atik zato što je prvi prihvatio islam. Onda također razlog za njegov nadimak ili tu titulu od Sidika je također spomenut. Sidik je dobio u toku džahilijeta prije islama i ovo je bilo radi njegove iskrenosti. Također zato što je odmah povjerovao u poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ajša radijallahu anha. Kad su ljudi čuli u vezi poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem odlaska u Bejtul Aksa, to jeste taj duhovni put, i ovi ljudi koji su bili već muslimani, oni su se kao odmakli od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nisu to povjerovali. Njihova vjera je bila slaba i tada su neki licemjeri došli kod Ebu Bekra radijallahu anhu i pitali jesi li čuo u vezi tvog druga, i kao da on govori da je sinoć kao otputovao u Bejtul Maktas. Ebu Bekr radijallahu anhu ih je upitao da li je to poslanik zaista rekao. Oni su rekli da, rekao je. Onda je Hazreti Ebu Bekr rekao, ko je ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, onda je to zaistinu istina. Onda su ovi ljudi rekli, da li ti svjedočiš da je poslanik prije tu noć bio u Bejtul Maktasu i da se je vratio prije sabaha, to jeste zato što se Bejtul Maktas nalazi 1300 km od Mekke. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, da, ja svjedočim u to i svjedočim u sve. Još neke stvari koje još više su kao da osoba ne može zamisliti da se to desilo. I također ja svjedočim u sve objave koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobije i izutra i navečer. I zbog ovoga Hazreti Ebu Bekr je bio poznat kao Sidik. Ebu Wahab, oslobođeni rob Ebu Hureyre radijallahu anhu, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao da jednu večer sam bio odveden u Bejtul Maktas, to jeste taj događaj Isra, i da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista ljudi ovo neće povjerovati. Onda mi je Džibril rekao, Ebu Bekr će da posvjedoči ovo jer je on ispravan, i ovo je zabilježeno u Tabkatul Kubra. Hazreti Muslima od radijallahu anhu kaže da je Hazreti Ajša radijallahu anha rekla kada se desila Isra, da su ljudi dotičali kod Ebu Bekra i rekli da li si ti svjestan šta tvoj prijatelj govori, i on ih je upitao šta oni govore, šta je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oni su rekli da je on putovao tu noć u Bejtul Maktas. Svet Muslima kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tad spomenuo Miradž također, onda još više bi ljudi bili protiv ovoga i ne bi povjerovali. Kako god, oni su samo rekli da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio da je tu noć otputovao u Bejtul Maktas. I kad je Hazreti Ebu Bekr posvjedočio da vjeruje u ovo, kao ti ljudi su rekli, to je znači nezamislivo. I Hazreti Ebu Bekr je tad rekao, ja također svjedočim i vjerujem u riječi ili objave koje dobiva od Allaha dželešanuhu. Obećan Mesija alejhi selam kaže, Allah najbolje zna sve te kvalitete koji su učinili da poslanik sallallahu alejhi ve sellem zove Ebu Bekra Sidik.
Također da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao sve te odlične kvalitete Ebu Bekra su dolaze iz njegovog srca. I vrlo je teško kad razmislimo naći bilo koga ko je pokazao ovakvu istinitost i iskrenost koju je imao Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu. I također mnoge osobe to pokušavaju, ali dok god ne dođu na taj stepen, vrlo je teško da postignu stepen sidika. Također je zabilježeno osim Atik i Sidik, Hazreti Ebu Bekr je imao još druge nadimke, halifatul Rasulullah, to jeste halifa od Allahovog poslanika. Također je bio poznat kao halifatul Rasulullah. Zabilježeno je u hadisu da je neka osoba rekla ja halifatullah i da je Ebu Bekr rekao ne govori Allahov halifa već poslanikov halifa. To jest on je bio nasljednik ili halifa poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je bio tim zadovoljan. U komentaru Buharija zabilježeno je da historičari se svi slažu da je Hazreti Ebu Bekr bio poznat kao halifatul Rasulullah i ovo je dobio poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovaj naziv kada je postao halifa. I ne možemo reći da je ovo kada bilo dato u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovo je dobio od naroda poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A vahun, što znači osoba koja je mnogo istrajna, u Tabkatul Kubra kaže da je Hazreti Abu Bekr bio poznat kao Avahun zato što je bio vrlo nježan i istrajan. Avahun Munib, što znači osoba koja ima mehko srce i koja se mnogo moli Allahu. U Tabkatul Kubra se spominje da je prenosioc čuo Hazreti Alija radijallahu anhu da je rekao dok je stajao na mimberu: slušajte dobro, Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je imao vrlo mehko srce i mnogo se molio Allahu. Onda je rekao Allah dželšanuhu je Hazreti Omeru dao dobru volju koju on je svima kao želio dobro. A Miru Šakirin je bio još jedan nadimak Ebu Bekra radijallahu anhu, što znači vođa zahvalnih. On je bio puno zahvalan i zato je imao taj nadimak. Sani je Snein, jedan od dvojice nadimak. Allah dželšanuhu mu je dao taj nadimak. A prijevod ovog ajeta u časnom Kur'anu: ako mu vi ne pomognete, to je poslaniku, pa Allah mu je također prije pomogao kad su ga nevjernici istjerali iz domovine. U takvom stanju kad je on bio jedan od dvojice, kad su obojica bili u pećini, kad je on rekao svom drugu: ne tuguj, zaista Allah je s nama. Onda je Allah spustio svoju smirenost na njega. Obećan Mesih alejhi selam kaže u najtežim periodu Allah dželešanu je smiravao poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz Ebu Bekra radijallahu anhu. Imao je čast da ima titulu Sidik i on je bio blagoslovljen tom bliskošću poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I Sani je Snein, titula koju je Allah dželešanu podario Ebu Bekru radijallahu anhu, jedan od dvojice, i tu ga je ubrojao kao među svoje najzabranije sluge. Da li možete da nađete bilo koju drugu osobu koja je bila data ovako čast od Allaha da ga zove jedan od dvojice i da je najbliži ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je jednostavno dobio tu objavu Allah je uz nas, kao što je tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ebu Bekru, i da je neko kome je Allah obećao, znači njima dvojici, da je Allah uz njih. Znači ne znamo nikoga ko je na ovakav način dobio čast od ljudi u časnom Kur'anu. I njegov karakter jednostavno kroz ovaj ajet je sačuvan od bilo kakvih sumnji ili išta
protiv njega. To jeste da je on osoba koju Allah prihvata. Tako mi Boga, obećani Mesija alejhi salam kaže, ne mogu da nađem nikoga kojeg je Allah tako počastio. Onda obećani Mesija kaže, ako vi meni smatrate da sam skrenuo s pravog puta ili ovim svojim riječima, onda nađite vi osobu koja je spomenuta na takav način u časnom Kur'anu, ako ste vi zaista istiniti. Obećani Mesija alejhi salam je ovo zapisao u Sirul Hilafa knjizi. Sahibu Rasul, još jedan nadimak koji znači kao ashab poslanikov. Hazreti Abu Bekr prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio na nekom skupu i rekao, ko će od vas da prouči suru El-Toba. Jedna osoba je rekla, ja ću. I kad je došao do ajeta koji prijevod kada je poslanik rekao svom ashabu, nemoj se bojati, Hazreti Abu Bekr je počeo da plače. I onda je rekao, tako mi Allaha, ja sam bio taj ashab kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao te riječi. Adem Sani, drugi nadimak, i to znači drugi dolazak Ademov. Ovu titulu je obećani Mesija alejhi salam dao u jednom svom pismu. Obećani Mesija alejhi salam kaže, za islam dolazak Ebu Bekra je bilo kao drugi dolazak Adema. I također je rekao da Hazreti Omer i Hazreti Osman radijallahu anhu nisu pokazali svoj ispravan i iskren predanje islamu, mi ne bi mogli da smatramo nijedan ajet iz časnog Kur'ana ispravnim. Sirul Hilafet, obećani Mesija alejhi salam piše, kaže, tako mi Boga, dolazak Ebu Bekra radijallahu anhu je kao drugi dolazak Adema alejhi salama i on je kao prozračio to duhovni dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Halilu Rasul, još jedan nadimak, to jeste poslanikov prijatelj. Halilu Rasul, ovo u knjigama, biografijskim knjigama, to je navedeno i ovo je izvučeno iz hadisa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da on napravi nekoga svojim najbližim ili navede nekoga svojim najbližim prijateljem, to bi bio Ebu Bekr. Ibni Abbas u Buhariju prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojim zadnjim danima rekao da ja navedem nekoga kao mog najbližeg prijatelja, to bi bio Hazreti Ebu Bekr. I rekao je, kako god, bratstvo u islamu je kao iznad toga, zatvorite sva vrata džamije osim vrata Ebu Bekra. Naš istraživački tim je postavio kao pitanje u vezi ovoga, to jeste da ako bi poslanik izabrao jednog prijatelja, da bi to bio Ebu Bekr, ali on ga nije kao učinio, nije to uradio. I ovo je obećani Mesija alejhi salam objasnio na jednom mjestu. I obećani Mesija kaže da je poslanik smatrao Ebu Bekra njegovim prijateljem. Onda šta znači ovaj navedeni hadis? A to blisko prijateljstvo jednostavno ljudi razviju jedan između drugog, ali to takvo prijateljstvo se za vjernika jeste cilj da se razvije između vjernika i Allaha dželešanuhu, a s drugim ljudima mi trebamo da razvijemo vezu bratstva i prijateljstva, naravno. Također objašnjava ovu riječ kulet i objašnjava kao na primjer Zulejhat kako je razvila to prijateljstvo za Hazreti Jusufa alejhiselama, ali ovo je znači nešto što mi moramo da usmjerimo prema Allahu dželešanuhu, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzme nekoga kao svog bliskog prijatelja.
onda bi to bio Ebu Bekr, ali Allah dželešanuhu u našem životu treba da zauzme vrlo, vrlo posebno mjesto i niko drugi od ljudi ne može doći na to mjesto. Ali ako govorimo o ovako osobnim vezama na ovom svijetu, onda zaista Ebu Bekr je imao to mjesto kao prijatelj poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali to prijateljstvo nije bilo koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem usmjeravao prema Allahu dželešanuhu. I nemoguće je za poslanika, posebno časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da uzme nekoga na taj stepen prijateljstva koji samo treba da dijeli sa Allahom dželešanuhu. Onda ako je, na primjer, govorimo o ovosvjetskom prijateljstvu, i to je značilo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na ovosvjetskom stepenu Hazreti Ebu Bekr bi bio ta osoba. I onda najpoznatija imena Ebu Bekra, kao na primjer Ebu Bekr, objašnjavamo zašto je bio poznat kao Ebu Bekr. Prema nekima Bekr je kao mlada Kamila, onda zato što se on brinuo i volio to da radi, da se brine o Kamilama, zbog toga kao ljudi su ga zvali Ebu Bekr. Drugo značenje Bekr je također da uvijek reaguje brzo, osoba koja uvijek prva nešto uradi, i neki govore da je Ebu Bekr dobio taj naziv zato što je prvi prihvatio islam. Innehu Bekara ilal islami. To jeste, on je bio prvi koji je prihvatio islam. Alama Zarmahši piše kvalitet ibtikar, to jeste osoba koja radi prva, reaguje na nešto, i zbog toga je dobio Ebu Bekr naziv. Hazreti Ajša radijallahu anha govori o njegovom izgledu, da je jednom jahala na kameli, vidjela je nekog Arapa koji hoda. Ona kaže, nisam nikad vidjela da neko liči na Ebu Bekra kao ta osoba. Prenosioc kaže, možeš li, da su pitali Hazreti Ajšu da opiše izgled Ebu Bekra. Ona kaže da je imao svijetl put, da je bio mršav, imao je vrlo mršave obraze, malo je bio pognut, tako nekad bi mu odjeća kao niz leđa spadala, duboke oči, mršave obraze i veliko čelo. Abdullah bin Omer u Sahih Buhariju prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kogod bude, čije se god haljine budu vukle kao znak arogantnosti, Allah na te osobe neće pogledati na sudnjem danu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao poslaniku da u njega nekad odjeća padne na zemlju zato što kao njegova odjeća se odriješi i kao mora uvijek da se puno brine o tome. Poslanik mu je rekao, sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, ti to ne radiš iz arogantnosti i uopšte to tebi ne šteti. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je koristio knu i katap za farbanje. Katap je neka biljka koja raste na planini i to učini kosu da dobije crnu boju. I prije islama prenosi se da je Hazreti Ebu Bekr imao veliko poštovanje od svog naroda, bio je vrlo nježan, znao je potomstvo od Kurešija, znao je i pozitivne i negativne aspekte toga. Bio je trgovac, imao je velike morale i Kurešije su ga često savjetovali se s njim i volili su ga mnogo. Muhammed Husein Hekel piše, sve Kurešije su bili trgovci, i onda kad je Ebu Bekr porastao i on je također počeo trgovinu, bio je vrlo uspješan i postao je kao jedan najuspješniji trgovac. Bio je vrlo karizmatičan i imao velike morale i zbog toga je bio vrlo uspješan trgovac. Kada je poslanik objavio da je poslanik 40.000 dirhama bogatstvo Ebu Bekra je iznosilo,
i to je bogatstvo trošio da oslobađa muslimane i robove i troši za islam. I kad je došao u Medinu, od toga mu je bilo preostalo samo 5.000. I ima mnogo zapisano u vezi njegovog života prije islama i kako je bio cijenjena i poštovana osoba. I bio je kao ubrojan kao vođa Kurejšija i svi su tražili kao njegove savjete i bio je ubrojan kao jedna vrlo pobožna i ispravna osoba. Bio je vrlo kao darovao bi mnoge i bio je vrlo ispravan vođa. I vrlo je trošio je mnogo svoje imovinu i uvijek je boravio u cijenjenim skupovima. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio vrlo popularan u svom narodu, također je uvijek bio u časnom društvu, imao je najveće znanje u interpretaciji snova. Ibn Sirin, koji je poznati učenjak za interpretacije snova, kaže: poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio sljedeći koji je imao znanje u vezi interpretacije snova. Onda također znanja o rodnom ili rodbinskom porijeklu. Džubeir bin Mutin, stručnjak za genealogiju, on kaže: naučio sam ovo od Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, posebno u vezi genealogije Kurejšija, jer je on imao najviše znanja o kurejšijskom porijeklu. I znao je sve i pozitivno i negativno u vezi ovog porijekla. Kako god Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu nije spominjao negativne aspekte u vezi porijekla. Zbog ovoga Hazreti Ebu Bekr je bio popularniji u narodu od Akil bin Ebu Taliba. Poslije Ebu Bekra radijallahu anhu, Akil bin Ebu Talib je imao najviše znanja o rodbinskom porijeklu Kurejšija. Ali, zato što bi Hazreti Akil govorio i o pozitivnim i negativnim stvarima, Kurejšije zbog toga nisu njega volili. Hazreti Akil bin Ebu Talib bi sjedio u poslanikovoj džamiji sa Ebu Bekrom radijallahu anhu i učio u vezi ovoga. Mekanlije su smatrali Ebu Bekra kao najboljeg čovjeka iz njihovog naroda i kad bi god prolazili kroz poteškoće, oni bi dolazili i savjetovali se sa Ebu Bekrom. Svako pleme koje bi se doselilo u Meku bi imalo neku obavezu u vezi Kabe i ta obaveza bi im bila data. Benu Abd Manaf pleme je bilo zaduženo za vodu i sve što je bilo potrebno za ljude koji su dolazili tu, i drugo pleme je bilo za obezbjeđenje. Benu Mahzum pleme je bilo zaduženo ako je neka borba treba da se desi, oni bi bili na vođstvu pod upravom Hazreti Halida bin Velida i sve u vezi toga. Benu Taib pleme Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu je bilo zaduženo za, na primjer, iskup za krvnu osvetu i tako te stvari. Kad je Hazreti Ebu Bekr postao odrastao čovjek i ovo je bila njegova dužnost i on bi određivao koliko treba osoba da isplati za tu kao krvnu osvetu. I Kurejši bi to cijenili i prihvatali njegovu odluku, ali ako bi neko osim njega to postavio, Kurejši ne bi to prihvatale. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je također bio u jednom odboru koje je pomagalo onima koji su siromašni ili potlačeni. U ranije vrijeme neka vrlo dobra osoba je to osmislila da trebaju da imaju taj neki odbor koji će da štiti kao prava nezaštićenih i da bi zaustavili okrutnosti nad njima. Hilful Fazul se je zvao taj odbor i prema drugim hadisima kaže da mnogi pripadnici tog odbora su bili imali ime Fazul, tako da je to postalo to ime.
Zubair bin Abdul Mutalib, amidža od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem poslije jedne bitke. I zbog tog rata on je rekao da trebaju ponovo da započnu ovaj odbor i oni su se sakupili u kući Abdullaha bin Đudana i tu je on ima pripremio večeru i onda su se sve te poglavice složile da će da se bore protiv te opresije nad nezaštićenim. Tu koji su prisustvovali bili su iz Benu Hašem, Benu Mutaleb, Benu Asad, Benu Zuhra i Benu Taim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također bio prisutan tada i on se također složio sa ovim ugovorom. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kad je postao poslanik rekao da u kući Abdullaha bin Đudana sam učestvovao u takvom ugovoru i da me danas pozovu da kao na to ja bi prisustvovao takvom ugovoru. U vezi Hilful Fazula i učestvovanja Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu u tome, zabilježeno je da i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Abu Bekr radijallahu anhu bili prisutni na tom ugovoru. Ibn Isak prenosi u vezi prijateljstva Hazreti Abu Bekra radijallahu anhu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On kaže da su oni bili prijatelji prije poslanstva. Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je bio totalno svjestan kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio iskren, bio dobar čovjek, imao odlične morale. U jednom hadisu kaže se da je Ebu Bekr bio prijatelj s poslanikom i u vrijeme džahilijeta. U siratu sahaba se zabilježilo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr od djetinjstva su bili prijatelji i također su putovali na mnoge ekspedicije, trgovačke ekspedicije. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Zahid radijallahu anhu u vezi prijatelja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem prije njegovog poslanstva piše da je bio taj krug tih prijateljstva vrlo ograničen, zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od mladosti volio samoću i nije puno se miksao sa običnom društvom u Mekki. Kako god on kaže, bilo je nekoliko osoba s kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem se družio. To je bio među njima Ebu Bekr radijallahu anhu, onda je bio Hakim bin Hizam, on je bio bratić ili sestrić od Hazreti Hatidže radijallahu anha. On je bio vrlo dobar čovjek. Nije na početku primio islam, ali je uvijek posjedovao ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I na kraju on je se pridružio islamu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se družio sa Zaid bin Umar. On je bio bliži rođak Hazreti Omera radijallahu anhu i ta osoba je ostavila mnogoboštvo i u vremenu džahilijeta. I on sebe je smatrao Ibrahimovom religijom, ali je on preminuo prije islama. Ali Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je bio najbliža osoba poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u vremenu džahilijeta. I također Hazreti Ebu Bekr i u džahilijetu nije volio mnogoboštvo i nikada nije to praktikovao, niti se ikad molio ispred idola. I to je zabilježeno u historijskim knjigama. Mnogi su zabilježili da Hazreti Ebu Bekr nikad se nije molio idolima. Hazreti Ebu Bekr također nije konzumirao alkohol ni u džahilijetu. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da je Ebu Bekr sam sebi zabranio alkohol. Niti je to radio prije islama, ni kada je islam se došao. Jednom je bio upitan u društvu ashaba da li on ikada u džahilijetu pio alkohol. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao euzubillah, tražim utočište uz Allaha. I onda se ga pitao zašto to kaže. On je rekao ja držim do svoje časti i jednostavno alkohol uništava i čast i dobar karakter ljudima. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo u vezi ovoga, rekao je sadaka Ebu Bekr.
sadaka Ebu Bekr, to jeste da je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao istinu. I ovo je 2 puta ponovio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ima mnogo hadisa koji govore kako je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu primio islam. Neki su vrlo detaljni, dok su neki vrlo kratki. I sada ću spomenuti neke. Hazreti Aisha radijallahu anha prenosi da od kako god ja mogu da se sjetim, moji roditelji su bili sljedbenici islama. Nikada nije bio dan kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas nije posjetio, izutra i navečer. I Šere Zurkani spominje ovo na sljedeći način. Jednog dana Ebu Bekr je bio u kući Hakima bin Hizana i jedna sluškinja je došla i rekla: tvoja tetka Hatidža kaže da njen čovjek govori da je poslanik. Kao što je Musa bio poslan kao poslanik. Kad je ovo Hazreti Ebu Bekr čuo, on je tiho otišao otale da se sastane sa poslanikom i onda je prihvatio islam. U komentaru hadisa se spominje ovaj incident i također san se navodi od Ebu Bekra prije poslanika ovog sallallahu alejhi ve sellem poslanstva, a Hazreti Ebu Bekr je sanjao san. Vidio je da je mjesec se spustio u Meku i razbio se u male komadiće širom Meke i da je ti dijelovi su otišli u sve kuće u Meki i onda svi ti komadi su došli, pali u njegovo krilo. Ovo je Hazreti Ebu Bekr spomenuo nekim učenjacima koji su bili sljedbenici knjiga i oni su rekli da dolazi vrijeme poslanika koji se iščekivao i da će ga Hazreti Ebu Bekr prihvatiti i da će on biti jedan od kao najsretniji ljudi. I onda kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Hazreti Ebu Bekra u islam, on je odmah prihvatio taj poziv i prihvatio islam. U Sabilul Huda se također ovo spominje. Hazreti Kab prenosi da je Hazreti Ebu Bekr prihvatio islam poslije, bio je na nekom putovanju i kaže da je sanjao san, otišao je kod Behira, čovjeka koji je znao da protumači snove. Taj čovjek ga je pitao: odakle si ti? On je rekao: iz Meke. On ga je pitao: iz kojeg plemena? Rekao je: Kurešija. Pitao ga je čime se baviš? On je rekao: trgovinom. Bahira je rekao: ako Allah ispuni tvoj san, onda će biti poslanik koji će doći iz tvog naroda i ti ćeš biti poslušan njemu u toku njegovog života i postaćeš njegov halifa poslije njega. I Hazreti Ebu Bekr nije ovo govorio nikome sve dok poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije objavio svoje poslanstvo. I Hazreti Ebu Bekr je pitao: o Muhamede, koji su dokazi tvoje tvrdnje? A nigdje ne možemo naći u drugim hadisima da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu pitao za dokaz, ali u ovom hadisu nalazimo to. I da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: san koji si ti sanjao u Siriji je moj dokaz. I onda ovdje se prenosi da je Ebu Bekr radijallahu anhu zagrlio poslanika, poljubio ga između očiju i rekao: ja svjedočim da si Allahov poslanik. U ovom također hadisu se ne spominju detalji šta je Hazreti Ebu Bekr vidio, sanjao u stvari u tom snu. Kako god izgleda da je isti taj san koji je zapisan u Sirat al-Alabija u vezi mjeseca koji je pao u Meku, kojeg sam već spomenuo ranije. U svakom slučaju biografičari spominju razne hadise u vezi ovoga i spomenut ću i u budućnosti, kao u budućim hudbama bit će spomenute. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر